Turistička organizacija Šid, tačnije spomen obeležje Sremski front, je deo projekta pod nazivom Tragovima maršala, koji se nalazi u okviru regionalne rute Put balkanskih spomenika. Ova kulturna ruta podrazumeva obilazak značajnih lokaliteta, tačnije spomenika iz Drugog svjetskog rata, na teritorije Republike Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Također, ova kulturna ruta stavlja akcenat na turistički potencijal značajnih lokaliteta, spomenika i ona je kao takva ekonomski održiva kreiranjem jednog zajedničkog regionalnog zajedničkog turističkog proizvoda gdje bi se povezivali značajni lokaliteti i isto tako stanovništvo tri bivše jugoslovenske države. Projekat obuhvata spomenike koji se nalaze u Mostaru, Sarajevu, Prijedoru, Foči. U Srbiji to je spomen obeležje Sremski front, opština Šid, zatim Kosma i Mladenovac i Kadinjača Užice. Moram da kažem da realizaciju ovog projekta smo radili u partnerstvu sa Centrom za istraživanje i studije turizma, a podršku smo dobili od Ministarstva trgovina, turizme i telekomunikacija Vlade Republike Srbije i Saveta za regionalnu saradnju. Ono što treba još da kažem jeste da je završena konferencija ovog projekta 30. septembra, a na moje veliko zadovoljstvo već 1. oktobra ćemo biti domaćini na spomen obeležju Sremski front, gdje ćemo ugostiti sve učesnike ovog projekta, zatim turističke agencije koje će plasirati ovaj zajednički regionalni turistički proizvod, medije i ostale drage goste.